Izvolite. Novac obezbeđen kroz podsticaje Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, namijenjen pčelarima, trebalo bi da doprinese modernizaciji u proizvodnji meda i omogući proizvođačima da sa kvalitetnim proizvodima izađu na domaće i strano tržište. U oblasti proizvodnje i prerade hrane, smatraju u ovom sekretarijatu, napredak se može postići ulaganjem u modernizaciju proizvodnje. Proizvodnja hrane, poljoprivreda, prehrambena industrija, strateška grana u Srbiji, prepoznata i od strane republičke vlade velikim podsticajnim sredstvima, ali i od strane pokrajinske vlade. To govori veličina i visina sredstava koja je opredeljena u sekretarijatu za poljoprivredu, 8,3 milijarde ove godine, nakon rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine koji je bio pre neki dan, koji je usvojen u Skupštini, opredeljeno je novih 700 miliona. Ugovore za ova bespovratna sredstva dobijena prema konkursnoj liniji potpisalo 108 pčelara. Ukupna vrednost ugovora je 36,5 miliona dinara, od kojih su 16,5 miliona obezbedili proizvođači meda. Koliko je meda košnica? Negde oko 85-6 komada. Danas potpisujete ugovor, koliko vam to znači? Za još mnogo nam znači, za još 30 košnica i još dodatnih delova za ove stare košnice. Da li bi možda trebalo povećati subvencije kada je pčelarstvo u pitanju? Pa, ne znam, treba povećati cenu meda, to je bitna cena, subvencija sad još uvek, ajde da kažemo da je zadovoljavajući. U prethodne dve godine povećavan je pokrajinski budžet za investicije u pčelarstvo i u tu meru u ovoj godini obezbeđeno je 20 miliona dinara. Na početku, u zarih dajemo je početku miliona.